Narušavanje bezbjednosti podataka predstavlja svaki incident koji izlaže podatke neovlaštenom pristupu ili korišćenju. Može biti uzrokovano namjernim ili nenamjernim radnjama. Ugroženi podaci mogu uključivati bilo šta, od relativno nebitnih ličnih dosjea do visoko povjerljivih detalja kao što su zdravstveni kartoni i financijske informacije. Iako se narušavanje bezbjednosti podataka najčešće povezuje sa spoljnim faktorima kao što su hakeri, politički aktivisti, organizovani kriminal itd., ono se može dogoditi kao posljedica ljudske greške ili grešaka u sistemu. Većina studija pokazuje da je narušavanje bezbjednosti podataka češće rezultat ljudske greške nego kriminalnih napada. Posljednjih godina dogodilo se više slučajeva narušavanja bezbjednosti podataka širom regiona. Glavni incidenti vezani su za javni sektor i curenje ličnih podataka građana tokom pandemije ili izbora. Zemlje Zapadnog Balkana rade na unapređenju zakonodavnog okvira koji se odnosi na cyber bezbjednost, ali i privatnost podataka i zaštitu podataka kroz usaglašavanje svojih nacionalnih zakona sa GDPR-om, kao i na osnivanju agencija i drugih javnih tijela koje će se direktno baviti ovim pitanjima.